Anđela Bratić kao solista na flauti nastupala je sa brojnim simfonijskim orkestrima u zemlji i inostranstvu. Od 2009. godine predaje flautu na Fakultetu umetnosti u Nišu. Dobitnica je republičkih i međunarodnih nagrada. Sa kolegom pijanistom Nikolom Cvetkovićem nastupa već nekoliko godina, a drugi put u Pirotu. Pirotskoj publici Bratićeva i Cvetković predstavili su neverovatan opus klasične muzike. Počinjemo sa Mozartovom malom noćnom muzikom koja je u originalu pisana za gudački sastav, kvartet plus jedna violina, a mi imamo jedan vrlo lep, skoro originalan aranžman za flautu i klavir. Zatim ćemo nastaviti program sa Piazzolinom istorijom tanga, to je jedna izuzetna kompozicija od 4 stava. Nakon toga imamo divnu kompoziciju Cinema Paradiso koja je iz istoimenog filma koju je napisao Morricone. A za kraj smo izabrali jednu vrlo lepu i virtuoznu kompoziciju Regrets and Resolutions, što bi na naše značilo žaljenja i razrešenja. Bratićeva ističe da do sada nije sarađivala sa muzičkom školom dr. Dragutin Gostuški iz Pirota, ali se nada da će do saradnje doći uvođenjem klase flaute u pirotskoj školi. Sam zaista videla da puno nagrada ima u vašoj školi, da je to izuzetna škola u kojoj se odlično radi. Videla sam razne priloge, vaše učenike na različitim takmičenjima. Stvar je u tome da koliko sam ja u toku, vi nemate klasu flaute, ali to je jedan odličan povod za saradnju, jer ja imam izuzetne studente koji završavaju i koji traže svoje mesto, a evo Pirotu bi dobro došla jedna klasa flaute i deca bi sigurno zavolela da se na neki način malo približi taj instrument, pošto znam da postoji klavir i violina, da je to jako zastupljeno i interesantno deci, ali naravno kad imate u ponudi flautu, onda će i ona biti interesantna. Ovaj dvojac očekuju brojni nastupi do kraja godine. Pre Pirota nastupali su u Španiji, a do saradnje došlo zbog identičnog razmišljanja o muzici i međusobnom razumevanju.